Želim vam dobro večer. Pratite dnevnik Prima mreže i na početku pregled najvažnijih vijesti. Međunarodni sud pravde odbio zahtjev za reviziju presude protiv Srbije. Ovo je očekivan ishod, navodi se u reakcijama iz Republike Srpske. Održana zajednička sjednica vlada Republike Srpske i Federacije BiH. Prioritet reformska agenda. Konstituisan novi saziv Skupštine grada Istočno Sarajevo. Novi gradonačelnik Nenad Vuković. Skupština samoproglašenog Kosova zaključila prekinuti dijalog sa Beogradom dopuštanja na slobodu Ramuša Haradinaja. U Škotskoj naredne godine je mogući referendum o nezavisnosti. Sutra oblačno sa kišom, popodne i susnježicom. Međunarodni sud pravde u Hagu odbio je zahtjev Bosne i Hercegovine za reviziju presude protiv Srbije iz 2007. godine. Sud je, kako je rečeno, razmotrio mišljenja članova predsjedništva BiH koja su iznijeli u svojim piscima. Sud je ocijenio da sadržaj ovih pisama pokazuje kako nikakvu odluku nisu donijela nadležna tijela u ime Bosne i Hercegovine kao države, glede zahtjeva za reviziju presude od 26. februara 2007. godine u slučaju primjene Konvencije o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić i ministar vanjskih poslova BiH Igor Crnadak na današnjoj vanrednoj konferenciji za novinare u Banja Luci istakli su da je ovakav ishod bio očekivan i da otvara pitanje odgovornosti van institucionalnog djelovanja. Odluka Međunarodnog suda pravde u Hagu da odbije zahtjev BiH za reviziju presude protiv Srbije iz 2007. godine je očekivana jer nijedan relevantan organ BiH o ovome nije dao odluku. Ovo je odluka koja podržava Dejtonsku BiH i pokazuje da u ime BiH niko osim njenih institucija ne može odlučivati, istakao je Mladen Ivanić, predsjedavajući predsjedništva BiH na vanrednoj konferenciji u Banja Luci. I za mene je ovo potpuno očekivano. Ja sam ovo nedeljama, danima govorio, upozoravao. Nažalost, jedan dio ljudi nije htio to da čuje. Dakle, za mene je potpuno očekivana odluka. Smatram da je to odluka koja ozbiljno podržava Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu. Zato što jasno pokazuje da niko više u ime Bosne i Hercegovine, osim njenih institucija, ne može donositi odluke. Ivanić je rekao da ovo smatra i ličnim uspjehom, jer se, kako kaže, u određenim trenucima osjećao kao neko kome je namijenjeno da bude kriv i odgovoran. Ivanić je ponovio da je zahtjev za reviziju otvorio i nekoliko pitanja na koja se i dalje moraju tražiti odgovori, i to koncept van institucionalnog djelovanja, drugo da niko nema prava da koristi BiH u ime jednog naroda, te pitanje paralelnih struktura u BiH. Definitivno pokazalo da se u ime Bosne i Hercegovine stvari mogu nazivati samo kad imaju podršku sva tri narode. I da više nikome ne može da stoji, da se stalno poziva u ime Bosne i Hercegovine, a govori o jednom narodu. Ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak uvjeren da će se dugoročno pokazati da je odluka Međunarodnog suda pravde u Hagu, koji je odbio zahtjev za reviziju presude po tužbi protiv Srbije, velika pobjeda Dejtonske BiH. Ovo je pokazalo da Bosna i Hercegovina može da funkcioniše samo ako se uvažavaju svi, ako se odluke donose zajednički, ako je dijalog, međusobno uvažavanje, princip po kojem se radi, a ne preglasavanje i sila jednog nad drugim ili trećim. Crnadak je posebno ponosan što je njegovo pismo, koje je Izetbegović pokušao da spriječi, ipak stiglo do Haga i da je uzeto u obzir prilikom odlučivanja. Ne smije ostati ni jedan više trun sumnje u to da ova zemlja može da funkcioniše samo zajedničkim dogovaranjima i zajedničkim odlukama. Zato je sada važno da oni koji su najodgovorniji za ovo jasno povuku poteze i pokažu da su spremni da se ide naprijed gledajući ka budućnosti. Poruka koju svi treba da prihvate jeste ta da sudovi treba da nastave da presuđuju onima koji su činili zločine, bez obzira na to na kojoj su strani, da istoričari nastave da pišu istoriju, a odgovorni zvaničnici da se bave time kako da se završi proces pomirenja u BiH i okretanje ka budućnosti, poručio je na kraju Crnadak.
Odluka Međunarodnog suda u Hagu je očekivana, poruka je koja je danas stiže iz Republike Srpske. Predsjednik Milorad Dodik naglasio je da je od početka bilo jasno da inicijativa Bakira Izetbegovića neće proći. Premijerka Željka Cvijanović istakla je da Međunarodni sud pravde u Hagu odbio zahtjev za reviziju presude po tužbi protiv Srbije, jer takav zahtjev nije rezultat usaglašenog stava u okviru institucija. Očigledno je da je i sud svjestan problema odnosu u Bosni i Hercegovini i zato užurbao svoju proceduru. U svakom slučaju, samo jedan problem je riješen. Ostaje onaj glavni, a to je zloupotreba ovlaštenja koji neko pokušava da u ime Bosne i Hercegovine to učini, da premjesti odlučivanje iz predsjedništva u Vijećnicu i da da saglasnost tom Softiću da on to sve učini. Dakle, ono što moramo učiniti jeste, ja pozivam tužilaštvo Republike Srpske, jer nemam povjerenja u tužilaštvu BH, da protiv Softića pokrene krivični postupak za lažno predstavljanje i zloupotrebu ovlaštenja. I u tom pogledu da se ta stvar raščisti. Mislim da je veoma važno reći da i oko toga je bilo okupljeno određeni nivo jedinstva u Republici Srpskoj. Prosto, dakle, institucije nisu prethodno odradile svoj dio posla i nisu poslali, dakle, ovakav jedan zahtjev kao plod ili rezultat usaglašenog stava u okviru institucije i za mene u tom smislu to bilo, dakle, očekivano, ali ništa dalje nemam što da komentašim. Ja sam sve rekla o reviziji i o zahtjevima za reviziju. Za odgovor o reviziji presude hrvatski član predsjedništva BiH i lider HDZ-a BiH Dragan Čović saznao je u Mostaru, gdje se danas sastao sa predsjednikom SBB-a Fahrudinom Radončićem. Čović je novinarima u Mostaru rekao da su o tome institucije Bosne i Hercegovine obaviještene pismom iz Haga. Predsjednik SBB-a Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić rekao je da će SBB, nakon što je Međunarodni sud u Hagu odbio reviziju presude koju je inicirao bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović, vrlo ozbiljno analizirati stvari koje SDA bude predlagala u ime bošnjačkog naroda. Taj odgovor je došao upravo dok smo mi sjedili na ovom sastanku i on je takav kakav jeste. Žao mi je što smo se opet poigrali s Bosnom i Hercegovinom, pokazali da taj sustav ne funkcionira i žao mi je što je jednostavno došlo do ovakve situacije, jer mislim da smo uveliko ugled Bosne i Hercegovine oslabili. Što se tiče gospodina Izetbegovića, koji nas je na onom čuvenom skupu 50 odgovornih ličnosti uvjeravao da ima sve pravne argumente bošnjačka strana i njegov tim, očekujem da obrazloži bošnjacima i žrtvama zašto je imao pogrešnu procjenu i iz toga izvuče politički zaključak o svojoj osobnoj političkoj poziciji. Bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović istakao je da je Međunarodni sud pravde u Hagu donio političku odluku. Sud nije donio odluku kojom je ova materija regulisana. Sud je donio odluku jer je nije ni razmatrao. Sud je donio političku odluku i odigrao političku igru. Tražili su od nas zajednički stav znajući da takvog stava nema, rekao Izetbegović na preskonferenciji nakon odluke Haškog tribunala da zahtjev za reviziju odbaci. Vlade Srpske federacije BiH opredjeljene su da provode aktivnosti iz reformske agende i neophodno je raditi na zaštiti domaće proizvodnje, ne ugrožavajući međunarodne sporazume. Istaknuto je nakon zajedničke sjednice u Banja Luci. Istaknuto je i da je neophodno da Srpska i Federacija BiH usklađuju zakonodavstvo u oblasti borbe protiv sive ekonomije, a govorilo se i o infrastrukturnim projektima. O mnogo toga se pričalo, ali se ni o čemu posebno nije detaljisalo, niti je nešto novo značajnije rečeno. U 10 godina ovo je drugi put da se premijeri Republike Srpske i Federacije BiH sastaju, ali zato planiraju da to postane obaveza na svakih 6 mjeseci. Predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović najavila je zajedničku borbu protiv sive ekonomije, intenziviranjem rada i, kako je rekla, usaglašavanjem zakonskih rješenja i propisa. Isto tako da podržavamo, dakle, apsolutnu saradnju između APIF-a i FIE, kao i poreskih uprava, inspekcijskih organa, i da ćemo kao dvije vlade dati podršku zapravo unapređenju ovakve jedne saradnje. Jedan od zaključaka jeste da će dvije entitetske vlade uputiti prijedlog savjetu ministara BiH za uvođenje fiskalizacije u Brčko distriktu, s obzirom da tu se nailaze na različite probleme, mi kao entitetske vlade,
Također zaključak da tražimo kao entitetske vlade da se obezbijedi kontrola prometa lož ulja na benzinskim stanicama u Brčkom distriktu. Nakon današnje sjednice istaknuto je da su dvije vlade podržale realizaciju određenih infrastrukturnih projekata, među kojima i brza saobraćajnica od Sarajeva do Beograda. Premijer Federacije BiH Fadil Novalić govorio o obavezama iz reformske agende do 2018. i pisma namjere, te naveo da BiH ulazi u donošenje seta socijalnih zakona, uglavnom u federaciji, kao i zonu vladavine prava. Mi smo dakle raspravljali i o pismu namjere i od 11 prethodnih mjera treba izvršiti dakle još tri. Imamo na vijeću ministara dakle te akcize, imamo depozitni fond i na federaciji i na Republici Srpskoj imamo još samo tehničke probleme, mi nešto oko zakona o bankama i osiguranju i imamo još znači potpisati ugovor sa nekom agencijom za dubinsku analizu Telekoma, jednog i drugog, Eroneta i BH Telekoma. Kada je riječ o akcizama, i dalje se vode tehnički razgovori i pregovori. Evo i danas su, da kažem, vođeni i radi se o tehnici. Ja vjerujem da ćemo u narednim sedmicama doći do rješenja. Unutar tačke o transportu razgovaralo se i o željezničkim korporacijama i preporukama Svjetske banke o ukidanju putničkog saobraćaja. Obje vlade trudit će se, kako najavljuju, da do toga ne dođe, ali restrukturiranje je neizbježno. Program socijalnog zbrinjavanja svih onih koji će biti proglašeni za višak mora da postoji. Vlada nikada nije rekla da će neko biti prepušten sebi. Dakle, to su stvari koje treba da teku i ja meni žao što nema razumijevanja od strane sindikata. Paralelni proces je ruku pod ruku. Nikome ne pada na pamet da proglasi nekoga za višak, pošalje kuće, a da nije ispunio prema njemu zakonsku i svaku drugu obavezu. Ja znam podatke da trošimo 16 miliona na to, a zaradimo 3,5 u subvencije kantona. Znači, radi se o jednoj zbilja nerentabilnoj, mada nisam siguran da ćemo mi donijeti odluku da ukidamo, ja bar govorim za federaciju, putnički saobraćaj i u nekom narednom periodu mi ćemo, vjerujte, iz neke nostalgije prema željezničkom transportu sve učiniti da zadržimo putnički saobraćaj. Prije zajedničke sjednice dviju vlada održani su i bilateralni sastanci ministara. Turska je i dalje zainteresovana da finansira gradnju autoputa i brze ceste od Beograda do Sarajeva. Ovo je danas ministru komunikacija i transporta BiH Ismiru Jusku prenio ambasador Turske u Bosni i Hercegovini Haldun Koç. Uslov turske strane da se krene u realizaciju ove saobraćajnice jeste da se što prije odredi i usaglasi jedna ruta, te spojna tačka na granici između Bosne i Hercegovine i Srbije. A upravo o izboru rute danas su u Banja Luci razgovarali ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić i ministar prometa Federacije BiH Denis Lasić. Trninić je izjavio da je u projekat izgradnje nove saobraćajnice Sarajevo-Beogradu u sito mreži već uvrštena ruta 3, koja bi išla preko Pala, Sokoca, Rogatice i Višegrada do Vardišta. Trninić je istakao da je u izradi i studijska dokumentacija koja treba da pokaže opravdanost te rute, ali i drugu varijantu preko Mesića i Gorožda prema Vardištu, za koju iz Federacije Bosne i Hercegovine kažu da je najopravdanija. Poslije toga će vjerovatno ćemo sjesti i dogovarati koji je to pravac koji je opravdan i u kom pravcu će ići. Republika Srpska normalno zastupa ono što je već uvrstila svoja strateška dokumenta, kao što je prostorni plan, kao što je strategija razvoja, to je upravo ova ruta 3 koja je već uvrštena u sito mrežu. Prema Lasićevim riječima, mišljenja o izboru rute treba da daju predstavnici Srbije i Bosne i Hercegovine, dok će nadležna ministarstva iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine to pratiti. Mi imamo neke, ajde da kažemo, koncepte tih putnih pravaca. Jedan od njih, odnosno najbliži, recimo što se nas tiče, što se struke tiče, je ova ruta 3, odnosno Sarajevo preko Pala, Ustiprače, Goražde, Višegrad, spojna točka Vardište. Iako na neki način mi želimo potencirati, odnosno svakako i drugi pravac, a to je da taj Sarajevo-Beograd nema samo jedan smjer, već da ima još jedna mogućnost, a to bi bila, ajde, recimo, dio autoputa Sarajevo-Žepče-Tuzla-Brčko-Bjeljina. Ministri su danas razgovarali o koridoru 5C koji se gradi kroz Federaciju Bosne i Hercegovine, dok u Republici Srpskoj još nije počela njegova realizacija, iako je urađena sva potrebna projektna dokumentacija. Razgovarano je i o projektima u željezničkom i drumskom saobraćaju i konstatovano da o njima postoji visok stepen saglasnosti. Naredni sastanak trebalo bi da bude održan za 15 dana kako bi se određene stvari konkretizovale i ubrzala njihova realizacija.
Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović razgovarao je danas u Novom Sadu sa predsjednikom pokrajinske vlade Vojvodine Igorom Mirovićem o infrastrukturnom povezivanju i izgradnji autoputa od Novog Sada preko Fruške gore do Rači, čime bi bilo omogućeno čvršće povezivanje Srpske i Vojvodine, što bi ojačalo privrednu, ekonomsku i trgovinsku saradnju. Na sastanku je konstatovano da je saradnja Republike Srpske i Vojvodine posebno ojačana od 2011. godine, kada je potpisan sporazum o saradnji dvije skupštine. Čubrilović i Mirović razgovarali su i o mogućnostima zajedničkog nastupa Republike Srpske i Vojvodine u korišćenju sredstava iz pretpristupnih fondova Europske unije, saopšteno iz Narodne skupštine. Predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović dementovala je danas pojedine navode da će uskoro doći do smjene tri ministra i to resora zdravlja Dragana Bogdanića, prosvjete i kulture Dana Maleševića i porodice omladine i sporta Jasmine Davidović. Ja sam se strašno umorila za ove 4 godine, prvo od realnog posla koji mi moramo da rješavamo. A onda sam se još više umorila od toga što svaki mjesec je bila priča ili o smjeni predsjednika vlade ili o rekonstrukciji. I eto, ne desi se. Dakle, ne desi se. Ne, kad bude, vi ćete to znati, mi se time zaista ne bavimo. Niti se ja bavim na nivou vlade, niti se koalicija time bavila. Još nikad nisam čula na sastanku koalicije, ni stranke koju ja pripadam, da je neko rekao ovaj i ovaj ministar treba da bude zamijen. To prosto nije bila tema, ali ako vi to nekad želite, ja možemo malo nekad i dodati nešto da vi pustite šta ću sad. Danas je konstituisan novi saziv Skupštine grada Istočno Sarajevo. Izabrani su gradonačelnik i zamjenik gradonačelnika grada, predsjednik i potpredsjednik gradske skupštine, kao i vršioci dužnosti gradskih odjeljenja. Za gradonačelnika je izabran Nenad Vuković iz PDP-a, a za zamjenika gradonačelnika Danko Vučetić iz SDS-a. Novoizabrani predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo je Miroslav Lučić iz SDS-a, a potpredsjednik je Vinko Radovanović iz PDP-a. Novoizabrani gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković u narednom 4-godišnjem mandatu kaže radit će na daljnjem razvoju grada, a posebna pažnja bit će posvećena organizaciji Evropskog omladinskog olimpijskog festivala 2019. godine. I to će nam svima biti jedan veliki zadatak da se vratimo na svjetsku pozornicu sportskih takmičenja, turističkih potencijala, marketinga i svega onoga dobrog što ide uz organizaciju olimpijskih igara. Svakako smo najavili ravnomjeran razvoj grada i da ćemo sa svoje strane kao gradska uprava i administracija pokušati da utičemo na što ravnomjerniji razvoj grada Istočnog Sarajeva, obzirom da smo mi specifični po tome da u svom sastavu imamo 6 gradskih opština. I u narednom periodu jedan od prioriteta u radu gradske administracije bit će izgradnja bolnice Kasindo. Ja sam apelovao da i u narednom periodu sve sjednice Skupštine grada počinju sa temom bolnice Kasindo, sve dok se to pitanje riješi. Gradska uprava će svakako aktivno učestvovati u rješavanju tog problema i dati svoj doprinos da se izgradi potpuno nova bolnica u Kasindo. Mi se nadamo da će to vrijeme doći brzo. Pred nama je novi izazov. Vremena nisu nimalo jednostavna. Grad će nastojati da u skladu sa svojim nadležnostima i kapacitetima izađe u susret maksimalno našim opštinama, da zajednički gradimo, izgrađujemo i afirmišemo naš grad Istočno Sarajevo. Opozicioni odbornici u Skupštini grada Istočno Sarajevo bili su protiv imenovanja gradskih funkcionera. Do posljednjeg trenutka smo očekivali poziv na konsultacije i na saradnju. Poziva nije bilo, zato smo i glasali protiv. Smatramo da je Skupština grada u ovom trenutku jako zatvorena i da ta vrata treba otvoriti. Skupština grada ne treba da služi za politička potkusurivanja SDS-a i PDP-a. Trebamo u narednom periodu raditi na jednakoj raspodjeli i zastupljenost svih opština, a ne da ta naklonjenost bude određenim opštinama, određenim direktorima ili fizičkim licima po stranačkoj pripadnosti. Razlog zašto nismo podržali gradonačelnika Istočnog Sarajeva je više. Jedan od razloga jeste zato što kandidat za gradonačelnika Istočnog Sarajeva dolazi ispred stranke koja ima 3 odbornika u Skupštini grada, dakle manje od 10% snage odlučivanja Skupštine grada i mislim da to adekvatno ne predstavlja izbornu volju građana. Još jedan razlog jeste što smo čuli
usmeni izneseni ekspoze za naredni period u kojem ni u jednom momentu nije pomenuta reorganizacija grada Istočnog Sarajeva, što smatramo da je krajnje neophodno u gradu Istočnom Sarajevu smanjiti broj opština i uopšte uprostiti administraciju i funkcionisanje samog grada Istočnog Sarajeva. Na današnjoj konstitutivnoj sjednici Skupštine grada Istočno Sarajevo izabrani su i vršioci dužnosti gradskih odjeljenja, koji će tu dužnost obavljati do završetka konkursne procedure. Novi saziv gradske skupštine čini 31 odbornik, sa Pala 8 iz Istočne Iliče i Sokoca po 6, iz Istočnog Novog Sarajeva 5, iz Istočnog Starog grada i Trnova po 3 odbornika. Skupštinsku većinu čini 17 odbornika Saveza za promjene, a opoziciju 14. odbornika. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trnenić izjavio je danas da ne podržava najavljene proteste sindikata radnika željeznica Republike Srpske jer nema razloga za njihovo održavanje. Trnenić je naveo da je prije 7 dana razgovarao sa predstavnicima sindikata željeznica koji su mu tada iznijeli određene zahtjeve. Prije 2 dana sam imao sastanak sa upravom i nadzornim odborom željeznica i upozorio ih sa zahtjevima sindikata. Sindikati su zakazali proteste, a da nisu sačekali povratnu informaciju, rekao je Trnenić. Ne mogu ja osporiti njihovo pravo da protestuju, da štrajkuju, to je njihovo pravo, ali mislim da u ovom momentu nisu opravdani, pogotovo mislim da način na koji pojedini sindikalni lideri to iznose, da će to upotrijebiti, kako je rekao jedan od lidera, protiv zakonite metode, mislim da to je neozbiljno od ozbiljnih ljudi. U svakom slučaju stanje na željeznicama jeste teško. Mi smo dogovorili i sigurno, oni redovno primaju plate. Ima zaostalih obaveza novčanih prema njima u smislu neispunjenog punog iznosa toplog obroka u nekom dijelu prevoza, zatim u nekom dijelu i ovih doprinosa, ali to smo upravo u razgovorima sa Svjetskom bankom u nekoj fazi da se to riješi. Desetogodišnji Konstantin Stjepić iz Lipovca kod Lopara, koji je nestao prije 2 dana, još nije pronađen, iako za njim traga više od 300 pripadnika MUP-a granične policije, civilne zaštite, vatrogasaca, lovaca i mještana. Dječak se utorak popodne udalio sa porodičnog imanja i od tada mu se gubi svaki trag. Danas teren oko sela Lipovice i Labucka pretražuje 120 pripadnika Centra javne bezbjednosti Bijeljina i Zvornik. Potragu za dječakom uključila se i granična policija, civilna zaštita, vatrogasci, lovci i veliki broj mještana, potvrdila je Aleksandra Simojlović, portparol Centra javne bezbjednosti Bijeljina. S obzirom da se radi o dječaku koji boluje od autizma, molimo građane da na području opštine Lopare i susjednih opština pregledaju svoje stacionarne objekte u kojima bi dječak mogao da se sakrije. Još jednom Centar javne bezbjednosti Bijeljina poziva sve građane da ukoliko imaju bilo kakve informacije ili saznanja, da o tome obavijeste najbližu policijsku stanicu ili da nazovu broj 122. Nivoji svih većih rijeka u Republici Srpskoj, uključujući Vrbas kod Delibašinog sela, ispod su kvote redovne odbrane od poplava. Iz Uprave civilne zaštite Republike Srpske saopšteno je da vodostaje rijeka variraju. Vodostaj Sani Une stagnira, a Sava je u porastu i za vikend se očekuje da u pojedinim mjestima bude blizu kvote redovne odbrane od poplave. U Prijedoru, Novom Gradu i Kostajnici dalje je na snazi mjera redovne odbrane od poplava. U svim mjestima u Republici Srpskoj gdje su problem napravile oborinske i bujične vode, nadležne službe dovode u okolinu u normalno stanje za život. Posebna pažnja civilne zaštite usmjerena je na vodostaj Ukrajine u Derventi. Prema posljednjim informacijama, nivo toka Ukrajine opao je za 50 cm u odnosu na prethodni dan. U Trebinju je danas ozvaničen početak radova na drugoj fazi projekta rekonstrukcija i rehabilitacija sistema za vodosnabdijevanje. Radovi koštaju 2.100.000 konvertibilnih maraka bez poreza na dodatnu vrijednost. Finansiraju se kreditnim sredstvima Evropske investicione banke i grada Trebinja, a trebalo bi da budu gotovi do kraja godine. Radovi vrijedni 2.100.000 konvertibilnih maraka finansiraju se kreditnim sredstvima Evropske investicione banke i grantom grada Trebinja po 50%. Izvođač radova je firma Buk Promet iz Bijeljine. To je projekat Vlada Republike Srpske za realizaciju vodovoda i kanalizacije
U tom projektu ćemo konačno definisati vodosnabdijevanje naselja Potklisije i Podgljivlje, koji do sada nisu imali vodu. Omogućit ćemo da se određeni broj lokacija prodaje u narednom periodu za izgradnju individualnih stabilnih objekata i još jedan dio koji se mijenja, kapitalna cijev kroz cijelo naselje Gorelica do naselja Podvori, i to će značiti gradu Trebinju da će se smanjiti gubici na distributivnoj mreži. Rok za izvođenje ovih radova je 12 mjeseci, znači na ovom projektu bit će angažovano negdje oko 40 radnika. Završimo ga, mislim da će biti gotovo prije roka ono što je planirano. Svi imovinsko-pravni odnosi su riješeni, pa se očekuje da do kraja godine mještani zaborave sve probleme sa vodosnabdijevanjem koje su tokom ljetnih mjeseci na različite načine rješavali. To imali smo problema, cisterne, vatrogasna i čatrnje i tako. Sve sad. To siromašno reći, ali dobro. Glavno ide sve na bolje, grad cvjeta. Ovim projektom bit će riješen problem za domaćinstva i za stanovnike ovog dijela grada, s time da ćemo dobiti stabilan i dobar pritisak vode. Postojali su ovdje određene, na ovom području određene kuće koje nisu imale skoro nikakav pritisak vode, nego su morali da se dovijaju putem čatrinja i pomoći vatrogasne brigade u ljetnim mjesecima. Projekat podrazumijeva i rekonstrukciju treće komponente Trebinjskog vodovoda. Kada sve bude gotovo, stvorit će se uslovi da cjelokupni vodovodni sistem Trebinja funkcioniše bez problema u narednih 30 godina. Skupština samoproglašenog Kosova usvojila je bez učešća Srba rezoluciju o Haradinaju, kojom se do puštanja na slobodu bivšeg vođe terorističke OVK Ramuša Haradinaja suspenduju pregovori Prištine i Beograda. Za usvajanje rezolucije glasalo je 78 poslanika, što je potvrda punog jedinstva nesrpskih poslanika u Skupštini samoproglašenog Kosova o pitanju dalje sudbine Ramuša Haradinaja, koji od 4. januara, kada je uhapšen u Francuskoj, čekao odluku suda o zahtjevu Srbije za ekstradiciju. U rezoluciji se traži da Haradinaj odmah bude oslobođen, te povlačenje svih potjernica koje je MUP Srbije raspisao za Albancima sa Kosova pod optužbom da su počinili krivična djela, uključujući i ratne zločine. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije Aleksandar Vulin ocijenio je da je negativno reagovanje međunarodne zajednice na najave prištinskih vlasti o formiranju takozvane vojske Kosova istorijska prekretnica i da Srbiju više nikada neće posmatrati na isti način. Vulin je rekao da je prijatno iznenađen reagovanje međunarodne zajednice, koja je prvi put jasno rekla da je to što radi Hašim Tači prevršilo svaku mjeru i da je to izazivanje nestabilnosti u regionu. Ovakvim stavom za nas svet se nepovratno promijenio i zaista vjerujemo da ovaj put je međunarodna zajednica konačno iskoristila ono što je svoje ovlaštenje, odnosno uradila ono što je po njenom mandatu u skladu sa rezolucijom 1244 da obezbedi da na prostoru Kosova i Metohije mora da vlada mir i zakon potpuno isti za sve, a rezolucijom je jasno rečeno jedina oružana sila na prostoru privremene teritorije pod privremenom upravom Ujedinjenih nacija je KFOR i niko drugi. Škotska bi mogla da održi referendum o nezavisnosti u jesen 2018. godine, samo nekoliko mjeseci poslije očekivanog izlaska Velike Britanije iz Evropske unije, rekla je prvi ministar Škotske Nicola Sturgeon. U tom vremenskom prozoru, kada postanu jasne konture sporazuma sa Velikom Britanijom da izađe iz Evropske unije, smatram da bi bilo razumno da Škotska dobije taj izbor ukoliko to bude put koji odaberemo, rekla je Sturgeonova BBC-u. Dodala je da nije donesena odluka o datumu glasanja. Prema sadašnjim ustavnim odredbama, drugo glasanje o nezavisnosti morala bi da odobri vlada Velike Britanije u Londonu. Slijedi pregled i još nekoliko vijesti iz svijeta. Njemačka i Turska imaju dosta toga što ih povezuje, kao što su članstvo u NATO i zajednička borba protiv Islamske države, ali postoje i razlike koje se moraju prevazići bez obzira na sve, izjavila je njemački kancelar Angela Merkel. Merkelova je u obraćanju Donjem domu njemačkog parlamenta dodala da postoje mnogi zajednički interesi Evropske unije i Turske, ali i razlike koje se ponovo mogu osjetiti ovih dana. Iz našeg ugla njemačko-turski odnosi su vrijedni svakog truda, ali zasnovani na našim vrijednostima i očekivanjima i sa jasnoćom, zaključila je Merkelova.
Američka obavještajna agencija optužuje Wikileaks da ugrožava Amerikance, pomaže neprijateljima Sjedinjenih Američkih Država i ometa borbu protiv terorizma, nakon što su objavljeni dokumenti koji dokazuju da je ova agencija provodila hakerski program širom svijeta. Američka javnost trebalo bi da bude veoma uznemirana objavama Wikileaksa, koje imaju za cilj da naškode mogućnostima obavještajne zajednice da zaštiti Ameriku od terorista i drugih neprijatelja, tvrdi portparol CIA Heather Fritz Hornijak. Navodi da Wikileaks tajnim objavama ne samo da ugrožava američko osoblje i operacije, već i neprijatelje Amerike oprema oruđem i informacijama kojima mogu naškoditi bezbjednosti Sjedinjenih Američkih Država. Američki predsjednik Donald Trump predložio je bivšeg guvernera Utah Johna Huntsmana za ambasadora u Rusiji. Trump je ponudio Huntsmanu ambasadorsko mjesto prošle nedjelje, izjavio je za Associated Press zvaničnik Bijele kuće koji nije želio da bude imenovan. Prema riječima neimenovanog zvaničnika, Huntsman je naznačio da će prihvatiti funkciju. U dva navrata je obavljao dužnost ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Singapuru za vrijeme administracije Georgea Busha i u Kini za vrijeme administracije Baracka Obame. Huntsman je 2012. godine bio jedan od stranačkih kandidata republikanaca na predsjedničkim izborima, a jedno vrijeme Trump je razmatrao da li da ga imenuje za državnog sekretara, navela je američka novinska agencija. Glavni zadatak novog ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Rusiji biće da uspostavi dijalog, rekao je danas portparol Kremlja Dmitrij Peskov, komentarišući nezvanične izvještaje o tome da je bivši guverner Utah John Huntsman pristao da bude novi američki izaslanik u Moskvi. Peskov je podsjetio novinare da su izvori ove informacije neimenovani i da za sada nema zvaničnog saopštenja. Poželjet ćemo dobrodošlicu svakom šefu ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Moskvi, koji će biti pristalica uspostavljanja dijaloga između dvije zemlje. Vjerujemo da je to glavni zadatak svakog ambasadora u našoj zemlji, rekao je Peskov, a prenio je Sputnik. U Dnevniku toliko. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Međunarodni sud pravde odbio zahtjev za reviziju presude protiv Srbije. Ovo je očekivan ishod, navodi se u reakcijama iz Republike Srpske. Održana zajednička sjednica vlada Republike Srpske i Federacije BiH. Prioritet reformska agenda. Konstituisan novi saziv Skupštine grada Istočno Sarajevo. Novi gradonačelnik Nenad Vuković. Skupština samoproglašenog Kosova zaključila prekinuti dijalog sa Beogradom do puštanja na slobodu Ramuša Haradinaja. U Škotskoj naredne godine je mogući referendum o nezavisnosti. Sutra oblačno sa kišom, popodne i susnježicom.